Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli na Sveučilišnu televiziju. Dobrodošli u serijal intervjua s profesorima i dekanima Sveučilišta u Mostaru koji će nam predstavljati što sve njihovi fakulteti nude. Počevši od studijskih programa i znanstvenih postignuća te prilika za studente i buduće planove razvoja. Cilj nam je približiti akademsku zajednicu te pružiti vrijedne informacije budućim studentima, ali i široj javnosti. Pratite nas i saznajte što sve Sveučilište u Mostaru može ponuditi. A danas je s nama profesor dr. znanosti Ivan Ćavar, dekan Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru. Profesore, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i vama i vašim gledateljima i hvala vam na pozivu. Koje sve studijske programe nudi vaš fakultet, po čemu su oni posebni ili aktualni na tržištu rada? Medicinski fakultet Sveučilišta u Mostaru provodi 4 studijska programa. To su studij medicine na hrvatskom jeziku kao najstariji studijski program, zatim studij dentalne medicine, studij medicine na engleskom jeziku kao najmlađi studijski program, te znanstveni poslijediplomski studij biomedicina i zdravstva, dakle riječ je o doktorskom studiju. Krenut ću sa brojem upisanih studenata, odnosno sa kvotama koje Medicinski fakultet ima. Naime, studij medicine na hrvatskom jeziku upisuje 50 studenata u tijeku godine, studij dentalne medicine 30 studenata, zatim studij medicine na engleskom jeziku također 30 studenata, te doktorski studij između 20 i 30 studenata. Po čemu su oni aktualni? U biti, pa medicina kao poziv, kao zanimanje manje više uvijek je aktualna, tako da mi iz godine u godinu recimo imamo standardni broj pristupnika koji pristupaju razredbenom ispitu na temelju kojeg se vrši ili tako i probir, odabir kandidata koji upišu sve studijske programe. Jedino je izuzetak studij medicine na engleskom jeziku. Naime, za taj studijski program mi nemamo još uvijek razredbenog ispita, razredbenog postupka, ali će, pretpostavljamo, jednog dana doći do toga. Naime, s obzirom da je još uvijek mali broj kandidata koji nam pristupa, koji nam se javi, naravno, oni moraju zadovoljiti odgovarajuće kriterije da bi mogli upisati taj studijski program, ali s obzirom na mali broj kandidata tu još uvijek nemamo razredbenog postupka. Kakve uvjete studiranja vaš fakultet osigurava od opremljenih predavaonica, laboratorija, knjižnica, pa evo i do studentskih udruga i aktivnosti? Pa da, Medicinski fakultet je, možemo reći pod navodnicima, mladi fakultet. Naime, mi smo uselili u novi prostor, u novu zgradu 2007. godine, tako da je riječ o jednom vrlo ugodnom, lijepom prostoru za studiranje. Mi smo prije 2 godine u potpunosti i obnovili informatičku opremu, tako da imamo suvremeno opremljene predavaonice, dakle potpuno je nova informatička oprema u svim predavaonicama i seminarskim učionicama. Što se tiče opremljenosti laboratorija, također imamo jako dobru, da ne kažem izvrsnu opremljenost, tako da mi redovito svake godine nabavljamo sve potrebne reagencije, kemikalije koje su potrebne za provođenje vježbi, za rad sa studentima i isto tako imamo i medicinsku knjižnicu, no međutim, evo tu moram se malo i požaliti da tako kažem. Naime, u početku je Medicinski fakultet doista ima jedan vrlo lijep prostor, jednu finu prostornu medicinsku knjižnicu, no međutim, s obzirom na uvođenje novog studijskog programa, a to je dentalna medicina, ta prva medicinska knjižnica, taj prostor je poništen i uglavnom je pripao dentalnoj klinici studija dentalne medicine, tako da smo bili prinuđeni jednostavno naći jednu malu prostoriju odmah do ulaza na fakultet koja se zove medicinska knjižnica, ali u biti nije u stvarnosti i doista nam fali, ali smo u planu smo graditi novu medicinsku knjižnicu u prizemlju zgrade, tako da smo već idejni projekti napravili, a sad u biti slijedi i ta realizacija. Ja se nadam da bismo krajem ove godine krenuli sa realizacijom, tako da studenti opet dobiju taj jedan prostor koji zaslužuju. A svakako, posebno studenti medicine na engleskom jeziku traže jedan prostor, jednu čitaonicu gdje bi oni mogli zapravo i nakon završene, odnosno prije početka nastave ili nakon završene nastave gdje bi mogli raditi na miru učiti. Tako da smo to svakako u planu uraditi. Što se tiče studentskih udruga i sekcija, imamo ih 7 ili 8, 7 sigurno.
Vrlo su aktivni naši studenti, tako da imaju potporu i s moje strane, odnosno dekanskog kolegija, tako da mi smo im tu stalno na raspolaganju, nudimo im i financijsku potporu koja im je potrebna pri organizaciji različitih radionica, tečajeva, predavanja i studenti su doista vrlo aktivni, tako da svako malo se na našem fakultetu održavaju nekakve radionice i tečajevi u organizaciji studenata, a našu potporu zasigurno imaju i imamo i studentski časopis Puls, kao jedan od najstarijih, ja bih rekao, na sveučilištu, dakle, koji praktički postoji od početka medicinskog fakulteta, tako da podupiremo i rad studenata u tom smislu. Postoje li neke stipendije, programi razmjene ili dodatne pogodnosti koje fakultet nudi svojim studentima? Da, evo, u skladu s našim mogućnostima mi se trudimo pomagati naše studente. Stipendija nemamo, ali imamo u biti našu internu odluku da 5 najboljih studenata svake godine na studiju medicine na hrvatskom jeziku oslobađamo plaćanja, tako da zapravo potičemo jednu pozitivnu natjecateljsku atmosferu među njima, tako da u biti tih 5 najboljih uvijek ih oslobodimo troškova studija. Mi, nažalost, nemamo nekakvu potporu sa strane financijsku. Evo, znate i sami na probleme oko financiranja, je li općenito sveučilišta koji se sad, evo, drago mi je to i reći, rješavaju, idu u pozitivnom smjeru i nadamo, evo, i to će se skoro promijeniti. Ali s obzirom na sadašnje stanje, jednostavno, evo, studentima izlazimo u susret tako da ove najbolje oslobađamo troškova studija. Isto tako, one studente koji su u jako teškoj materijalnoj situaciji ili zbog obiteljskih razloga, imate razne situacije, naravno i njima izlazimo u susret tako da na taj način barem olakšavamo studij medicine, koji je u biti možda jedan od najskupljih studija, ako ne i najskuplji, gledajući sveučilište u Mostaru. Kako fakultet prati nove trendove u obrazovanju i prilagođava svoje programe potrebama modernog društva, ali i tržišta rada? Da, naš nastavni plan i program je identičan nastavnim planovima i programima na medicinskim fakultetima u Republici Hrvatskoj, prvenstveno Zagrebu, zatim Splitu, Rijeci i Osijeku. Mi pratimo redovito promjene koje se događaju u Europskoj uniji, koje se naravno odražavaju i u Republici Hrvatskoj, tako da svaka nekakva izmjena u nastavnom planu i programu koja se dogodi u biti je i mi prihvaćamo, tako da nema nikakve razlike studirati medicinu u Mostaru u odnosu na medicinske fakultete u Republici Hrvatskoj i u biti nostrifikacija diploma je jedan rutinski proces, tako da naši studenti bez problema mogu nostrificirati svoju diplomu u Republici Hrvatskoj. Posebno zanimanje pobuđuje studij medicine na engleskom jeziku kao jedini takav diplomski studijski program na sveučilištu u Mostaru. Pa evo, spomenuli ste na početku, ali da ponovimo, koliko studenata imate, iz kojih zemalja sve dolaze, otkud možda i najviše, imate li za taj dio dovoljno nastavnog kadra i kakvo je zadovoljstvo studenata općenito? Da, evo, hvala vam na tom pitanju. Na taj studijski program smo doista ponosni. Nije bilo lako. Sad to s ove točke možda izgleda da je, ali doista nije. Jer naime, kad smo osnovali taj studij prije 7 godina, kad smo krenuli s tim studijskim programom, imali smo velike probleme. Prvo, za nas nitko nije znao, bio je mali interes za taj studijski program i upisivali smo prvih godina jako malo studenata. Tako da s financijske strane taj studijski program nama nije bio niti isplativ, a niti dugoročno održiv. I jednostavno smo se prije 3-4 godine našli smo se pred jednim onako zidom, da tako kažem, što raditi dalje. Da li nastaviti ili jednostavno ugasiti taj studijski program, ali smo se dali šansu, rekli smo ok, idemo godinu dana naporno raditi, idemo stupiti u kontakt sa svim agencijama koje se inače bave transferiranjem studenata na studijskim programima medicine na engleskom jeziku u cijeloj Europi.
i angažirali smo i same studente da jednostavno rade jednu pozitivnu promidžbu Medicinskog fakulteta u Mostaru i to je doista urodilo plodom. Tako da smo mi zadnje 2 godine popunili konačno kvotu, jer prethodnih godina to nismo. Dakle, uvijek je broj upisanih bio manji od kvote od 30 studenta, što sam rekao, ali zadnje 2 godine smo popunili tu kvotu i ja se nadam da smo sad uhvatili zamah i da ćemo u biti svake godine bez problema pisati 30 studenata. I iz kojih zemalja sve dolaze? Imamo studente iz dosta zemalja, dakle, prvenstveno oni dolaze iz Europe i to najviše iz Njemačke. Preko 50% njih je iz Njemačke, iz raznih saveznih pokrajina u Njemačkoj, ali imamo studente iz Švedske, imamo isto tako novoupisane studente iz Engleske, imamo također studente iz Libije, dakle imamo studente iz jednu studenticu iz Japana čak iz Južne Amerike, imamo iz Čilea, iz Dominikanske republike, imali smo jednu studenticu iz Brazila, tako da u biti praktički iz cijelog svijeta nam upisuju studenti, ali napravili smo jednu pozitivnu stvar, ali evo to ćemo svakako i podijeliti s vama. Naime, mi smo napravili jedan film, jednu reportažu koja još nije izišla u javnost, ali evo uskoro će izići, tako da o promidžbi studijskog programa medicine na engleskom jeziku, tako da jednostavno što veći broj potencijalnih kandidata sazna za nas. Danas vam je najveći problem što dosta zemalja i to članica Europske unije nudi te studijske programe, posebno recimo Poljska, Baltičke zemlje, Litva, Latvija, Estonija, zatim Bugarska i Rumunjska. I mi se nalazimo na jednom velikom tržištu i u biti cilj nam je da zapravo što više ljudi sazna za nas kako bi mogli pristupiti, kako bi mogli upisati taj studijski program. Tako da nije lako sudjelovati u organizaciji tako jednog velikog projekta, ali imam odličan tim doista na Medicinskom fakultetu i ja bih s ovom prigodom zahvalio i svojim prodekanima, voditelji studija medicine na engleskom jeziku, docentu Merđi i svim ostalim djelatnicama, našim referenticama, posebno na studiju medicine na engleskom jeziku, Magdaleni i Aniti, koje se doista trude. Svakom studentu pružimo maksimalnu pažnju, stalo nam je do svakog studenta, a poseban naglasak opet stavljamo i na kvalitetu nastave. Jako se trudimo da ta nastava bude izvedena na maksimalnom nivou i ovom prigodom se svakako zahvaljujem svim nastavnicima, predavati na engleskom jeziku je jako, jako zahtjevno, nije lako. Više je nego duplo teže nego predavati na matičnom jeziku, tako da doista ulažemo maksimalan trud, ali opet taj nam se trud i vraća, jer studenti su doista zadovoljni i to vidimo i po studentskim anketama, a i nekako oni nam usmeno prenesu da su zadovoljni i svake godine smo sve bolji i bolji. Hvala puno. Hvala profesore na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Dragi gledatelji, ovo je bilo predstavljanje Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru, a što se ostali imaju ponuditi, pogledajte u nastavku. Hvala i doviđenja.